Prošla je prava paklena noć za Ruse, ali kako stvari stoje, uspeli su da se odbrane. Ukrajinska vojska pokušava da probije odbranu na rubnim delovima Artjomovska i da spreči ruske odrede da nastave ofanzivu, rekao je za Sputnik vršilac dužnosti lidera Donjecke narodne republike Denis Pušilin. Protivnik preduzima iscrpljujuće mere kako bi probio našu odbranu i onemogućio naša naredna ofanzivna dejstva, ali mi smo bolje pripremljeni i bolje je usaglašena saradnja među odredima koji su u tim pravcima, rekao je Pušilin. On je naglasio da oružane snage Ruske federacije preduzimaju sve mere da ne dozvole nikakav prodor i minimiziraju, koliko je to moguće, granatiranje samog grada. On je podsjetio da je tokom oslobađanja Artjomovska ruska vojska presekla glavne puteve kojima se snabdevala ukrajinska grupacija u gradu, ali da vreme sada omogućava korišćenje čak i polja. Ipak situacija u gradu se stabilizuje i ruska vojska je potpuno kontroliše, zaključuje Pušilin.